Da li vam se desilo da uđete u svoj automobil, upalite motor i odmah čujete da nešto nije u redu? Ali šta to? Neki profesionalni mehaničari imaju tu veštinu prepoznavanja problema po zvuku koji automobil proizvodi, ali za druge je to obično nemoguće. Da pomogne ovom problemu, Škoda je razvila aplikaciju zasnovanu na veštačkoj inteligenciji koja će u osnovi biti Shazam za probleme sa automobilima. Shazam je inače jedna od aplikacija koja može prepoznati pesmu putem slušanja. Ona funkcioniše izuzetno dobro i ljudi su se dugo pitali zašto ne postoji nešto slično za automobile. Stvar je u tome što automobili sa motorom na unutrašnje sagorevanje mogu da proizvedu mnoštvo različitih zvukova. Međutim, upotreba veštačke inteligencije može pomoći i u tome. Aplikacija za pametni telefon, analizator zvuka, koristi mikrofon uređaja za hvatanje različitih zvukova. Softver zatim analizira te zvukove i transformiše ih u spektrogram koji vizuelno prikazuje zvučne signale. Veštačka inteligencija zatim preuzima i upoređuje snimke sa informacijama u bazi podataka, tražeći odstupanja. Aplikacija zatim pruža informacije o predstojećem održavanju ili popravkama na osnovu unapred utvrđenih obrazaca. Škodini inženjeri kažu da aplikacija Sound Analyzer pomaže tehničarima da izvrše tačnu dijagnostiku na vozilu. Ova kompanija je započela testiranje ove aplikacije još u junu 2019. godine i ona je isprobana u 14 zemalja, uključujući Nemačku, Rusiju, Austriju i Francusku. Ukupno 245 dilera bilo je uključeno u ovu studiju. Ne samo da su pomogli u testiranju tačnosti ove tehnologije, već su obezbedili i audio snimke za proces učenja softvera. Analizator zvuka sada može da analizira ograničeni broj komponenata, ali i dostiže tačnost od 90%. Program je specifičan za Škodu. Potrebni su parametri specifični za vozilo i analiziran je profil upotrebe određenog automobila da bi se dobili vrlo tačni rezultati. Takođe, ako postane komercijalni proizvod, verovatno će biti dostupan samo tehničarima. Međutim, lepo je znati da je ovakva tehnologija uopšte moguća. To znači da ćemo u bliskoj budućnosti definitivno imati ovakve aplikacije za dijagnozu i popravljanje svih tipova automobila.